Javno preduzeće Skijališta Srbije u 2017. godini ostvarilo je neto dobit u iznosu od 167,8 miliona dinara, što je 65% više u odnosu na ostvarenu neto dobit u 2016. godini. Ovaj iznos je za 6 puta veći od plana za 2017. godinu. U skladu sa zakonom o budžetu, ovo preduzeće je u budžet Republike Srbije uplatilo 112 miliona dinara, odnosno na ime raspodele dobiti 84 miliona dinara i na ime poreza na dobit preduzeća 28 miliona dinara. Prošlogodišnja skijaška sezona je premašila sva očekivanja. Ostvareni su značajni prihodi, ali i broj skijaša koji skije u srpskim ski centrima povećao se za 20% u odnosu na godinu ranije, rekao je direktor Skijališta Srbije Dejan Ćika. Govoreći o narednom periodu i o novoj sezoni koju očekuje preduzeće, Ćika je izrazio pozitivno očekivanje i siguran je da će se trend rasta poslovanju Skijališta Srbije nastaviti. Skijališta Srbije su potpuno spremna za početak nove skijaške sezone. U ski centru Kopaonik sistemi za veštačko osnežavanje su pušteni u rad i pripremaju se staze za početak sezone. U prvoj fazi osnežavaju se staze Karaman Greben, Malo jezero, Krst i Dolina sportova, kako bi se skijalište što pre pustilo u rad. Za ovu sezonu radi se dupli ski lift na Marinim vodama. Izgrađene su nove staze u dužini od 2 km na lokaciji Gvozdac. Napravljeni novi deo staze ka Pančiću i Dubokoj, a od ove zime skijaši će imati još jednu noćnu stazu na Pančićevom vrhu. Pored toga, premešteni je i ski lift sa lokacije Ledenice ka vikend naselju, gde je napravljena staza i parking, što će u velikoj meri rasteretiti gužve u centru. Posetioci će ove zime imati još jednu atrakciju na raspolaganju. U pitanju je taksi tabač, rekao je Ćika. Direktor Skijališta Srbije naglasio da je interesovanje skijaša izuzetno veliko, što je pokazalo povećanje prodaje ski karata u pretprodaji za 25% u odnosu na prethodnu godinu. Kako je istakao direktor, kao i prethodnih godina, očekuju veliki broj gostiju i zemlje i inostranstva, što će doprineti još boljim rezultatima. Direktor javnog preduzeća i direktor Olimpijskog centra Jahorina, Dejan Ljevnjajić, potpisat će ugovor o poslovnoj saradnji između ova dva preduzeća 29. novembra na sajmu Expozim. Ovaj ugovor o poslovnoj saradnji podrazumeva razmenu ski karata, pa će vlasnici sezonske ski karte za Kopaonik imati mogućnost 4 dana besplatnog skijanja na Jahorini. Također, vlasnici sezonskih ski karata za Jahorinu će imati mogućnost dvodnevno besplatno skijanje u ski centru Kopaonik. Razmena sa Jahorinom će važiti za ski centre Tornik i Stara planina, gde će vlasnici sezonskih ski karata imati mogućnost po 3 dana besplatnog skijanja u ovim skijalištima. Ovo preduzeće u prethodnom periodu imalo je niz aktivnosti za pripremu sezone, ali i brojne promotivne akcije. Nakon pretprodaje preko web shopa, gde su skijaši imali priliku da kupe ski karte sa popustom od 15%, nastavlja se sajamski popust preko interneta, a od 29. novembra do 2. decembra svoju ponudu predstavljaju i na sajmu Expozim. Brojne novine očekuju goste u Kraljevim Čardacima, gde se gosti redovno vraćaju. Trudimo se da svake sezone imamo nove sadržaje i da dodatno obogatimo ponudu u našim restoranima i barovima. Ove godine je počela sa radom dečija Aqua Spa zona, što nas definitivno izdvaja kao hotel sa najboljom porodičnom ponudom na planini, istakla je direktorka marketinga Vesna Kostadinović. Govoreći o paketima koje ovaj hotelski kompleks nudi, Vesna izdvojila aranžman u 3. nedelji decembra Planina za sve. Pored ovog, iz Čardaka najavljuju bogat program tokom cele sezone, sa posebnim akcentom na celodnevnu dečju animaciju, a za novu godinu goste će uz odličan zvuk zabavljati Tanja Banjanin. Hotel Putnik Kopaonik ulazi u zimsku sezonu u novom ruhu. Kompletno renoviran i kategorisan sa 4 zvezdice, otvara vrata svim gostima 1. decembra. Hotel raspolaže sa udobnih 116 jedinica. Zadovoljni smo trenutnim interesovanjem gostiju za hotel. Najtraženiji termini su za sada 2 termina za ski opening, kao i period oko nove godine. Također bih napomenuo i da imamo jako veliko interesovanje za februar u toku dečijeg raspusta, istakao je generalni direktor hotela Putnik Miloslav Dunjić. Kako je zimski turizam veoma zavistan o vremenske uslove, veoma smo zadovoljni činjenicom da Kopaonik već duži niz godina ima svu potrebnu infrastrukturu za osnežavanje, uređenje i održavanje skijališta, te nam takvi uslovi odgovaraju da poslujemo još uspešnije, a našim klijentima garantujemo kvalitet odmora kao u najprestižnijim evropskim ski centrima, zaključio je generalni direktor hotela Putnik.